Udrit izvijača Lazar Bibić iz Šida, koji ima dugu i bogatu tradiciju, organizovao je olimpijadu u starim sportovima, a namenjenu članovima izviđačkih odreda, kaže starešina Miodra Mitrović. Pitanje su dječje olimpijske igre. I takmiče se u mlađe kategorije izviđača od 7 do 11 i 11 do 15 godina. Učesnici su Kikinda, Perlez, Ruma, Platičevo i Šabac. I plus naš odred Šid. Disciplina su u zabranjenim dečijim igrama. Znači, igraju se skok, udalj, trčanje u vrećama, pilciku smo izbacili zbog eventualnih povreda djece, da se ne bi desilo. Imaće fudbal sa krpenjačom, imaće provlačenje kroz kolu u gusanici, tako stare, baš stare dečije igre. Učesnici takmičenja u sportovima kao što su fudbal sa krpenjačom, skok u dalj i druge sportske discipline bili su i izviđači iz Platičeva, kaže starešina Đorđe Stanković. Nama nije prvi put da učestvujem na ovakvim igrama u Šidu i ranije godine smo dolazili ovdje i vrlo nam je drago da imamo ovaj tip druženja. Tu je poenta da deca budu u prirodi, da se takmiče, ali bez onog nekog posebnog takmičarskog duha, nego da se igraju. Znači da otkrivaju neke svoje talente, a prva stvar je da se upoznaju i da se druže. Koliki je značaj ovakvih igara i okupljanja mladih članova iz viđačkih odreda, rekao je Dragan Musić, starešina odreda iz Perleza. Dolazili smo i ranije godina kad ste vi to organizovali i ovdje i u Sotu i već duže godina smo dolazili, ovdje ni bilo je svaki put pristojno i deca su bila zadovoljna. Šta reći, koliko je značajno održavanje ovakvih izviđačkih skupova? Pa trebalo bi da ima što više ovakvih dečjih skupova, zato što ipak to za decu i da deca malo se usamostale i da nađu svoj neki društveni mir među svojim vršnjacima. Protekla sportska olimpijada u starim sportovima bila je 8. po redu u organizaciji odreda izviđača Lazar Bibić iz Šida.